Prva poslanica Petrova. Glava 1. Petar, apostol Isusa Hrista, izabranim strancima na zemlji, rasejanima po Pontu, Galatiji, Kapadokiji, Aziji i Vitiniji, koji su osveštanjem koje je izvršeno duhom, izabrani u skladu sa predznanjem Boga Oca, da budu poslušni i poškropljeni krvlju Isusa Hrista. Milost vam i mir u izobilju. Neka je blagosloven Bog i Otac našega Gospoda Isusa Hrista. On nas je u svom velikom milosrđu, vaskrsenjem Isusa Hrista iz mrtvih, ponovo rodio za živu nadu, za nasledstvo koje ne propada, ne kvari se i ne vene. Ono se na nebesima čuva za vas, koje Božja sila kroz veru čuva za spasenje, spremno da se otkrije u posljednje vreme. Zbog toga se radujte, iako vas sada, ako treba, nakratko žaloste razna iskušenja. Ona su tu, da vaša vera, dragocenija od zlata koje se proverava vatrom, bude proverena i donese vam pohvalu, slavu i čast prilikom otkrivenja Isusa Hrista. Iako ga niste vidjeli, vi ga volite. Iako ga ne vidite, u njega sad verujete i kličete od neizrecive i slavne radosti, jer ostvarujete cilj svoje vere, spasenje svoje duše. To spasenje su pomno istraživali i ispitivali proroci koji su prorokovali o milosti namenjenoj vama, pokušavajući da proniknu u vreme i okolnosti na koje je Hristov duh u njima ukazivao kada je unapred svedočio o Hristovim stradanjima i o slavi koja će uslediti. Otkriveno im je da nisu služili sebi, nego vama kada su govorili o ovom što vam je sada objavljeno preko onih koji su vam propovedali evanđelje u Svetome Duhu, poslanom sa neba, a u šta i anđeli žude da zavire. Stoga pripremite svoj budite trezveni, potpuno se pouzdajte u milost koju će vam doneti otkrivenje Isusa Hrista. Kao poslušna deca, ne povodite se za svojim ranijim požudama iz vremena neznanja, nego kao što je svet onaj koji vas je pozvao, i vi budite sveti u svemu što činite, jer zapisano je, budite sveti, jer sam ja svet. Ako dakle ocem nazivate onoga koji svakom nepristrasno sudi na osnovu dela, provodite u strahu vreme svoga boravka na zemlji, jer vi znate da od svog ispraznog načina života koji su vam predali vaši praoci, niste otkupljeni nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocenom krvlju Hrista, jagnjeta bez mane i ljage. On je predodređen pre postanka sveta, a objavio se u ovim posljednjim vremenima radi vas, koji kroz njega verujete u Boga koji ga je vaskrsao iz mrtvih i proslavio, da vaša vera i nada budu u Bogu. Pošto ste poslušnošću istini očistili svoju dušu za nelicemerno bratoljublje, iz svega srca volite jedan drugoga, jer vi niste ponovo rođeni iz raspadljivog semena, nego iz neraspadljivog, živom i postojanom Božjom rečju, jer svaki čovek je kao trava i sva njegova slava kao poljski cvet. Trava se osuši i cvet otpadne, ali reč Gospodnja ostaje doveka, a ta reč je evanđelje koje vam je objavljeno. Glava 2. Odbacite dakle svaku zloću i svaku prevaru, licemerje, zavist i sva klevetanja. Kao novorođenčad žudite za čistim duhovnim mlekom, da od njega odrastete za spasenje sad kad ste se uverili da je Gospod dobar. Priđite njemu, živom kamenu, koji su doduše ljudi odbacili, ali je u Božjim očima izabran i dragocen, pa se kao živo kamenje ugradite u duhovnu kuću, da budete sveto sveštenstvo, da kroz Isusa Hrista prinosite duhovne žrtve koje su Bogu mile. Zato u pismu stoji, evo, postavljam na Sionu kamen izabrani, dragoceni kamen ugaoni, i ko u njega veruje, neće se postideti. Za vas, dakle, koji verujete, on je dragocen, a za one koji se ne pokoravaju, kamen koji graditelji odbaciše, postade kamen ugaoni,
i kamen spoticanja i stena sablazni, a spotiču se oni koji su nepokorni reči, za šta su i određeni. A vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, stečeni narod, da objavljujete vrline onoga koji vas je iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlost. Vi koji nekada niste bili narod, a sada ste Božji narod. Vi koji ste bili u nemilosti, a sada ste u milosti. Dragi moji, preklinjem vas da se, kao stranci i došljaci na zemlji, uzdržavate od telesnih požuda koje vojuju protiv duše. Među neznabošcima se vladajte dobro, da oni, iako vas optužuju za zlodela, vide vaša dobra dela i daju slavu Bogu na dan pohođenja. Gospoda radi, podčinjavajte se svakoj vlasti koju su ljudi postavili, bilo caru kao vrhovnoj vlasti, bilo namesnicima koje on šalje da kazne zločince, a da pohvale one koji čine dobro. Jer ovo je Božja volja, da čineći dobro, ućutkate neznanje nerazumnih ljudi. Živite kao slobodni ljudi, ali ne kao oni kojima je sloboda samo pokriće za zlo, nego kao Božje sluge. Svakog poštujte, volite bratstvo vernika, bojte se Boga, ukazujte čast caru. Robovi, sa svim poštovanjem se podčinjavajte svojim gospodarima, ne samo onima koji su dobri i obzirni, nego i onima koji su okrutni. To je, naime, pohvalno kada neko podnosi patnje nepravednog stradanja, misleći na Boga. Jer šta ima pohvalno u tome ako vas kažnjavaju za vaše grehe, a vi to strpljivo podnosite? Ali ako stradate čineći dobro i to strpljivo podnosite, to je pohvalno u Božjim očima. Na to ste pozvani, jer je i Hristos stradao za vas, ostavivši vam primjer da idete njegovim stopama. On greh ne učini i prevara se ne nađe u njegovim ustima. Kada su ga vređali, nije odgovarao uvredom. I kada je stradao, nije pretio, nego se prepustio onome koji pravedno sudi. On je u svom telu poneo naše grehe na drvo, da mi, umrevši gresima, živimo za pravednost. Njegovim ranama ste isceljeni, jer bili ste zalutali kao ovce, a sada ste se vratili pastiru i nadgledniku vaše duše. Glava 3. Tako se i vi, žene, podčinjavajte svojim muževima, da, ako se neki ne pokoravaju reči, budu pridobijeni bez reči ponašanjem svojih žena, kada vide poštovanje i čistotu u vašem ponašanju. Neka vaša lepota ne potiče od spoljnih ukrasa, pletenja kose, kićenja zlatom ili oblačenja lepe odeće, nego od vašeg unutrašnjeg bića, od neprolazne lepote krotkog i smirenog duha, što je u Božjim očima dragoceno. Jer tako su se u prošlosti ukrašavale svete žene koje su se uzdale u Boga, podčinjavajući se svojim muževima, kao Sara, koja je bila poslušna Avramu i zvala ga gospodarom. Vi ste njene kćeri ako činite dobro i ne bojite se nikakvog zastrašivanja. Tako i vi, muževi, budite uviđavni prema svojim ženama i ukazujte im poštovanje kao slabijem polu i sunaslednicama milosnog dara života, da ništa ne omete vaše molitve. Na kraju, svi budite složni, saosećajni, bratoljubivi, milosrdni i ponizni. Ne uzvraćajte zlo za zlo, ni uvredu za uvredu, nego blagosiljajte, jer ste na to pozvani, da nasledite blagoslov, jer ko hoće da voli život i da vidi bolje dane, neka jezikom ne govori zlo i usnama reči prevare. Neka se okrene od zla i čini dobro. Neka traži mir i ide za njim, jer Gospodnje oči gledaju pravedne i uši mu slušaju njihove molitve, a Gospodnje lice je protiv onih koji čine zlo. Ko će dakle da vam naudi ako žarko želite da činite dobro? Ali blago vama ako stradate radi pravednosti. Ne bojte se njihovog zastrašivanja, ne plašite se, nego neka Gospod Hristos bude svet u vašem srcu i uvek budite spremni da odgovorite svakome ko od vas zatraži obrazloženje nade
koja je u vama, ali činite to blago i sa poštovanjem, čiste savesti, da oni koji ocrnjuju vaše dobro vladanje u Hristu budu postiđeni onim za šta vas kleveću. Bolje je, ako je Božja volja, da stradate čineći dobro nego čineći zlo, jer Hristos je jednom zauvek umro za grehe, pravedan za nepravedne, da vas dovede Bogu. Ubijen je doduše u telu, ali oživljen u duhu. U njemu je i otišao i propovedao duhovima u tamnici, onima koji su u prošlosti bili nepokorni kada je Bog strpljivo čekao u Noevo vreme, dok se gradio kovčeg, u kojem se samo nekoliko njih, to jest 8 duša spaslo kroz vodu. Njena slika, krštenje, ne uklanjanje telesne nečistoće, nego Bogu upućena molitva za čistu savest, sada i vas spasava posredstvom vaskrsenja Isusa Hrista, koji je Bogu s desna, pošto je otišao na nebo, gde mu se potčinjavaju anđeli, vlasti i sile. Glava 4. Pošto je, dakle, Hristos stradao u telu, i vi se naoružajte tom istom mišlju, jer ko je stradao u telu, prestao je da greši. Pa ostatak svog zemaljskog života više ne živi po ljudskim požudama, nego po Božjoj volji. Dosta je naime što ste u prošlosti izvršavali volju neznabožaca, tako što ste živeli u razuzdanostima, požudama, pijančenjima, terevenkama, bančenjima i gnusnom idolopoklonstvu. Oni se čude što se zajedno s njima ne slivate u istu poplavu raskalašnosti, pa vas obasipaju pogrdama. Oni će polagati račun onome koji je spreman da sudi živima i mrtvima. Jer zato je i mrtvima objavljeno evanđelje, da u pogledu tela budu osuđeni po ljudskim merilima, a da u pogledu duha žive po Božjim. Približio se kraj svega. Stoga budite razboriti i trezveni, da možete da se molite. Pre svega, istrajno volite jedan drugoga, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Gostoljubivo primajte jedan drugoga, bez gunđanja. Služite jedan drugome u skladu sa milosnim darom koji je svaki od vas dobio, kao dobri upravitelji raznolike Božje milosti. Ako neko govori, neka to čini kao da govori Božje reči. Ako neko služi, neka to čini snagom koju daje Bog, da se Bog u svemu proslavi kroz Isusa Hrista. Njemu slava i moć doveka. Amin. Ne čudite se, dragi moji, požaru koji bukti među vama da vas iskuša, kao da vam se događa nešto neobično. Nego radujte se što imate udela u Hristovim stradanjima, da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali. Blago vama ako vas vređaju zbog Hristovog imena, jer na vama počiva duh slave, Božji duh. Neka niko od vas ne strada kao ubica, kradljivac ili kakav drugi zločinac, pa čak ni kao nametljivac. Ako strada kao hrišćanin, neka se ne stidi, nego neka proslavi Boga tim imenom, jer vreme je da sud počne od Božjeg doma. Pa ako prvo od nas počinje, kako li će završiti oni koji se ne pokoravaju Božjem evanđelju? I ako se pravednik jedva spasava, gde da se pojave bezbožnik i grešnik? Neka stoga oni koji stradaju po Božjoj volji povere svoju dušu vernom stvoritelju, čineći dobro. Glava 5. Molim starešine među vama, ja, koji sam i sam starešina, svedok Hristovih stradanja i onaj koji će imati udela u slavi koja će se otkriti. Napasajte Božje stado koje vam je povereno. Nadgledajte ga ne zato što morate, nego dragovoljno, kako Bog hoće. Ne radi prljavog dobitka, nego s predanošću. Ne kao gospodari nad onima koji su vam povereni, nego kao uzori stadu. A kada se pojavi vrhovni pastir, primit ćete venac slave koji ne vene. Tako i vi, mladići, potčinjavajte se starešinama, a svi se jedan prema drugom opašite poniznošću. Jer Bog se protivi oholima, a poniznima daruje milost. Ponizite se dakle pod moćnom Božjom rukom da vas uzvisi kada dođe vreme.
Svu svoju brigu prebacite na njega, jer on se brine o vama. Budite trezveni, budno pazite. Vaš protivnik đavo, kao lav koji riče, ide unaokolo tražeći koga da proždre. Usprotivite mu se čvrsti u veri, znajući da ista ovakva stradanja snalaze vašu braću po svetu. A Bog svake milosti, koji vas je pozvao u svoju večnu slavu u Hristu, okrepit će vas posle vašeg kratkog stradanja i učiniti vas čvrstima, jakima i postojanima. Njemu moć doveka. Amin. Uz pomoć Silvana, koga smatram vernim bratom, napisao sam vam ukratko, bodreći vas i svedočeći da je ovo istinska Božja milost. Čvrsto stojte u njoj. Pozdravlja vas s vama izabrana crkva u Vavilonu i moj sin Marko. Jedan drugoga pozdravite poljupcem ljubavi. Mir svima vama koji ste u Hristu.